Nove izmjene dopune Zakona o oružju i municiji stupili su na snagu 24. aprila, kojima se predviđa da je rok za zamjenu isteklih oružanih listova do 31. decembra 2018. godine. I da apelujem na izmjene Zakona o oružju i municiji za aprila mjesec ove godine, da ih podsjetim da je rok za zamjenu starih oružnih listova oružja za ličnu bezbjednost kojim istekao rok važenja pomjeren na 31.12. ove godine. Ukoliko ovu obavezu građani ne izvrše u navedenom roku, bit će prekršajno sankcionisani. Novim izmjenama propisana novčana kazna od 1200 do 1500 smanjena je na 300 do 500 maraka u zaštitnu mjeru oduzimanja oružja i municije.